kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Zbog snježnih padavina koje su uzrokovali kvarove na dalekovodnoj mreži, više hiljada Dubičana je juče i danas bilo bez struje i pitke vode. Zbog toga danas nije bilo nastave u osnovnoj školi Majka Knežopoljka, a u školi Sveti Sava su imali skraćene časove. U školi Vukaradžić i srednjoškolskom centru Nikola Tesla nastava se odvijala uobičajenom dinamikom. Juče je van funkcije bilo 8, a jutros 5 dalekovodnih linija, i to 10 i 20 kV dalekovodi Knežica, 10 kV dalekovod Kostajnica i dijelovi 20 kV dalekovoda Rakovica i Bačvani. Zbog kvara na dalekovodu, kojim se električnom energijom napajaju bunari, Kozarska Dubica je i danas veći dio dana bila bez pitke vode. Osim što je pokidalo elektrokablove, oboreno drveće je prekinulo i putne komunikacije na više mjesta. Od subote u ponoć do 6 časova i 20 minuta u nedjelju, vatrogasci su imali 4 intervencije na uklanjanju oborenih stabala. U tom periodu intervenisali su 2 puta u Donjoj Gradini, te u Jošiku i Preobraženskoj ulici. Pola vijeka od bratimljenja Kozarske Dubice i Bele Palanke navršava se ove godine. A na koji način će ova godišnjica biti obilježena, razgovaralo se danas na sastanku rukovodstva dvije opštine. U radnoj i prijateljskoj posjeti Kozarskoj Dubici boravila je delegacija Bele Palanke na čelu sa predsjednikom ove opštine Goranom Miljkovićem. Prilog donosi Milena Radmanović. Obostrana volja za saradnjom opština Kozarska Dubica i Bela Palanka traje već 50 godina, a u čast jubilarne godišnjice od bratimljenja u svojim opštinama podići će istovjetna obilježja koja će svjedočiti o pola vijeka prijateljskih odnosa. To su potvrdili načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić i predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković, koji je danas sa delegacijom ove opštine u posjeti Kozarskoj Dubici. Nakon sastanka rukovodstva dvije opštine, Miljković je rekao da 50 godina nije malo i da bez obzira na sve generacije koje su sarađivale, prijateljski odnosi su se održali. 50 godina nije malo i bez obzira na sve generacije koje su sarađivale, nekako se to održalo i mi evo zadnjih 10 godina održavamo tu tradiciju, imamo, da kažemo, stalno sastanke, razmenjujemo i naše kulturna društva, sportske klubovi, stvaramo neke nove ambijente, neke nove prilike da se što više upoznamo i što više zbližimo, ne samo mi kao rukovodioci dve opštine, nego i naši narodi, odnosno naši građani. Jedna dobra inicijativa koja je potekla od vašeg gradonačelnika, odnosno načelnika i njegovog rukovodstva je da ostavimo nešto će biti
trajno i nadam se da će ostati nešto i za buduće generacije i da na taj način obeležimo evo 27. aprila kada bude dan opštine Kozarska Dubica i 5. jula na dan opštine Bela Palanka. I evo što ste dogovorili, na koji način, šta će to trajno ostati da nas sjeća i naravno na buduće prijateljstvo? Pa evo čekamo da vaši ljudi pošli neko idejno rješenje, da uradimo jednu fontanu ili spomen česmu koja će, kako sam čuo ovde, biti ispred opštine Kozarska Dubica, verovatno i u Beloj Palici ispred naše opštinske zgrade, zasaditi po jedan hrast koji je obeležje dugovečnosti i ovde imate vaše obeležje, neki sličan hrast mi imamo u Beloj Palanci, da na taj način ostavimo nešto za naša pokolenja i za neke nove generacije koje će, nadam se, nastaviti ovu uspešnu i plodnu saradnju. U najkraćem, kada bi ocenjivali ovih 50 godina saradnje, šta bi rekli? To je čista desetka, mislim, stvarno smo pokazali to na više aktivnosti i ono što smo dogovorili sada sa vašim načelnikom da pokušamo da spojimo i privredu. Privreda i ekonomija je nešto što daje prilike da pre svega mladi ljudi rade, da žive od tog svog rada i nadam se da ćemo u tom uspjeti. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić je braći iz Srbije poželio dobrodošlicu u naš grad i istakao da mu je veoma drago što su prethodne generacije političara uspješno održale 50 godina dugu tradiciju bratskih odnosa. Ja želim još jednom da poželim dobrodošlicu našoj braći iz Srbije koji se došli u posjet ovde u našu opštinu, znači sa Goranom koji je predsjednik tamo opštine. Povod današnjeg sastanka je bilo 50 godina bratimlja naše dvije opštine. Ono što je posebno meni drago da su prethodne generacije političara koje vode oba grada održali tu tradiciju i ja se nadam da će budućnost i buduća pokolenja političara koje budu vode ova dva grada ostati na tome fonu. Pitao sam kroz neke istorijske činjenice kako je došlo do te saradnje, znači još za vrijeme bivše Jugoslavije, znači tadašnja opština Bela Palanka je pomogla ovde u opštini Bosanska, odnosno Kozarska Dubica, izgradnju jedne škole, odnosno sportske dvorane i tako da to krenulo prijateljstvo koje se nasađivalo kroz generacije političara i evo danas mi, evo dogovorno, znači da obilježimo taj jedan mali jubilej, 50 godina bratimlja sa opštinom Bela Palanka. Ovde smo razmijeli nekoliko ideja i ideja to da evo, naša ekipa će ovde napraviti neko idejno rešenje. Mi ćemo ovde na gradskom trgu gdje imamo ovaj takozvani trokut, mi ćemo tu napraviti najvratnije jednu malu fontanu koja bi trebala da simbolizuje znači saradnju i ta voda, saradnju između te dvije opštine, a isto tako znači u Beloj Palanci po istom principu, po istom projektu on će napraviti u naše ime tamo, znači da bude potpuno dva identična obilježja sa zastavama, sa grbom naših gradova i tako da je prolaznici koji budu prolaziti tu kroz sljedeće godine, znači znaju o čemu se to zapravo radi i evo mi već sad koristimo priliku da pozovemo zvančnu delegaciju Bela Palanka. Mi ćemo pozvati i druge naše bratske opštine za dan opštine 27. april. A isto tako, evo ja nisam znači, imao priliku tamo da odem, znači dajem sebi za obavezu da tokom ove godine za dan opštine Bela Palanka budem sa našom delegacijom i da poznam tamo ljude. Ono što smo svakako zaključili je to da možemo izvući dosta pozitivnih primjera. Bela Palanka je primjer dobrog poslovanja i domaćinskog odnosa, znači ljudi koji koriste sve moguće privilegije u poslovnom smislu da privuku što više investicija. Podatak koji je stvarno znači za svaku pohvalu da imaju svega 350 radnika koji su na birovu koji nisu zaposleni. Evo kroz buduće investicije zahvaljujući predsjedniku Vučiću i toj komunikaciji između republičke vlasti Srbije i lokalne vlasti, on će otvoriti uskoro još jedan pogon na neki 250-300 ljudi i svaka čast mi možemo samo po tome principu znači od njih kopirati i učiti neke stvari. Još jednom u prijatnoj atmosferi, u prijateljskom razgovoru, znači dolazimo do mnogo tih iskustava, neka iskustva koje mi imamo. Oni to slušaju, vjerojatno će primjenjivati u svome radu, isto tako mi neke stvari koje nismo znali. Uglavnom, znači, ono što treba biti poruka je to da u svakom gradu treba graditi ovaj kuću, a to upravo Kozarska Dubica radi, znači kad budemo išli dole na jug Srbije, mi znamo da imamo svoga prijatelja, da imamo nekoga svoga ko nas pozna, koji neće prihvatiti, koji će nas uputiti, a svakako da će ovo rezultirati ne samo kroz kulturne manifestacije sportske, nego vjerojatno i kroz ekonomske neke te tokove, tako će se koristiti, znači, ovu konekciju koju imamo sa Belom Palankom, a sve na korist građana i Bele Palanke i Kozarske Dubice. Nakon radnog sastanka u kabinetu načelnika, domaćini su za goste iz Bele Palanke organizovali obilazak znamenitosti u našem gradu i regiji. Pored predsjednika opštine Gorana Miljkovića, u delegaciji iz Bele Palanke je bio i predsjednik Skupštine opštine Aleksandar Pejčić, dok su pored načelnika Reljića opštinu Kozarska Dubica predstavljali predsjednik Skupštine opštine Vladimir Rokić i načelnici opštinskih odjeljenja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik čestitao je svim građanima Republike Srpske
31 godinu od donošenja prvog ustava Srpske, ističući da danas treba svi da budu ponosni na sve one koji su stvarali Republiku i one koji su je razvijali. Ustav Republike Srpske nastao je u veoma složeno i teško vrijeme po srpski narod. I sam sam kao poslanik bio svjedok opasnosti koja prijeti Srbima raspadom bivše Jugoslavije i znam borbu koju smo prošli u stvaranju tadašnje Srpske Republike Bosne i Hercegovine, izjavio je Dodik. Tadašnje rukovodstvo Srpske Republike BiH, istakao je on, jasno je znalo da je neophodno donijeti demokratski ustav kako bi zaštitili svoj narod i ognjišta. To smo i uradili 28. februara 1992. godine, mjesec i nešto više od formiranja Republike Srpske 9. januara, podsjetio je Dodik naglasivši da mu je veliko zadovoljstvo i čast što je u parlamentu učestvovao u donošenju tog najvažnijeg akta. Istakao je da je obaveza današnjih i budućih generacija da čuvaju i grade Republiku Srpsku i da ne izgube snagu, volju, svijest i uvjerenje da bez naše Republike nema ni srpskog naroda. Republika Srpska i njene institucije su simbol našeg opstanka, garant naše bezbjednosti, razvoja i prosperiteta. Zato i jeste naš najvažniji zadatak da čuvamo Republiku Srpsku i ustavni poredak, njegujemo vrijednosti na kojima Srpska počiva i razvijamo je kao moderno demokratsko društvo u kojem se poštuju prava i slobode svakog pojedinca, rekao je Dodik. Skupština Srpskog naroda Bosne i Hercegovine donijela je Ustav 28. februara 1992. godine, koji je jednoglasno usvojen na temeljima deklaracije o osnivanju i koji je garantovao punu ravnopravnost i jednakost naroda i građana Republike. Najviši pravni akt Republike Srpske, koji je uz određene amandmane i danas na snazi, donesen je prije izbijanja tragičnih sukoba i jednostranog bošnjačkog i hrvatskog proglašenja nezavisnosti BiH, a nakon referenduma koji je održan 1. marta i na kojem nisu učestvovali Srbi. Jedan od najsnažnijih utisaka nakon boravka delegacije Narodne skupštine Republike Srpske u višednevnoj posjeti Skupštine Ruske federacije u Moskvi za predsjednika Narodne partije Srpske i poslanika u Narodnoj skupštini Darka Banjca bio je aplauz svih poslanika Ruske dume u Moskvi. Kaže, prozivke na njegov račun od strane Sarajeva ga ne interesuju. Ne interesuje me politika Sarajeva, jedino što me interesuje je da naši zvaničnici štite Ustav Republike Srpske. Obilježje moga naroda mi niko ne može zabraniti, rekao je Banjac. Dodaje, ukoliko se srpski narod ne odupre, zabranit će Srbima i krsnu slavu. Što se tiče sastanka sa vođom motoklubova Noćni Vukovi, Banjac je istakao da je mnogo ponosan na taj susret. Čast mi je što sam se privatno sastao sa predsjednikom Noćnih Vukova, te imao priliku da mu uručim i poklone, dodaje Banjac. Banjac ističe da nema interesa da se uvedu sankcije Rusiji. Nemamo interes da uvedemo sankcije Rusiji, mi smo mnogo mali, nikakve sankcije nisu uvedene, dodaje Banjac. Ističe Banjac da Rusija razumije stav neutralnosti. Od marta počinju pojačane inspekcijske kontrole poljoprivrednika koji dobijaju podsticaje resornog ministarstva, a razlog je njihova česta zloupotreba, izjavila je Suzana Kesić iz Agencije za agrarna plaćanja Republike Srpske. Mi imamo terenske kontrole prije same isplate podsticaja, da se provjeri da li su kapitalne investicije na pravi način investirane, navela je Kesićeva i dodala da nepravilnosti postoje. Nepravilnostima će se stati u kraj i pružiti dodatna podrška poštenim poljoprivrednim proizvođačima, kažu u nadležnom ministarstvu. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske isplatilo je danas 843.808 maraka po osnovu premije za tov brojlera. Sredstva su isplaćena posredstvom Agencije za agrarna plaćanja Republike Srpske. Iz resornog ministarstva je saopšteno da će u narednoj uplati javnost biti blagovremeno obavještena. U budžet Republike Srpske u 2022. godini su po osnovu nadzora u spoljnotrgovinskom prometu uplaćene takse u vrijednosti oko 5 800 000 maraka, a nadležne inspekcije i inspektorate Republike Srpske prilikom uvoza su kontrolisane 122 007 različitih vrsta robe, saopšteno je iz inspektorata.
Na osnovu rezultata analiza, kod svega 1% ili kod 51 ispitanog uzorka, utvrđeno je da ne ispunjavaju propisane parametre kvaliteta i zdravstvene ispravnosti, te po tom osnovu zabranjen uvoz 31 pošiljke hrane, 11 pošiljki predmeta opšte upotrebe i 9 pošiljki poljoprivrednog repromaterijala i ostale robe koja podliježe obaveznom fitosanitarnom pregledu. Za potrebe spoljnotrgovinskog nadzora prilikom uvoza, republički inspektori su prisutni na 14 graničnih prelaza, odnosno carinskih ispostava u Republici Srpskoj. Za pravoslavne vjernike počeo je višenedeljni veliki vaskršnji ili časni post, koji se završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista Vaskrsom, koji se ove godine proslavlja 16. aprila. Prema pravoslavnom učenju, veliki post nas uči pokajanju, praštanju i pravoj molitvi, a cilj je da se u miru i tišini dočeka najveći hrišćanski praznik Vaskrs, jer je vjera u Vaskrsenje osnov hrišćanstva. Patrijarh Srpski Porfirije pozvao je da Vaskršnji post bude posvećen Kosovu i Metohiji uz molitve za braću i sestre u južnoj srpskoj pokrajini. I na kraju emisije novosti slijede servisne informacije. Povređenih lica nije bilo u sudaru dva putnička motorna vozila koji se dogodio juče u 16:20 na raskrsnici ulica Kralja Petra I. Oslobodioca i Ustaničke. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 39 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 3 stepena Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 47%. I bile su to novosti, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.